Na konstitutivnoj sednici Odbora za poljoprivredu zacrtani su brojni ciljevi koji se pre svega odnose na aktuelnu situaciju u agraru. Pred nama je prolećna setva koja za poljoprivrednike predstavlja glavobolju jer u proizvodnju moraju da investiraju, a potom da zavise od brojnih uticaja i faktora. Iz tog razloga na odboru je donet zaključak da se Upravi za agrarna plaćanja dostavi zahtev da se prema proizvođačima izmire sve obaveze, kao i da se u narednim godinama povećaju podsticaji po hektaru. Pored toga, odbor će uputiti i zahteve nadležnom ministarstvu da se pronađe sistem finansiranja kod banaka sa povoljnim uslovima, da se uradi sve na pooštravanju kontrole uvoza hrane, da se populariše apliciranje na konkurse za dobijanje besplatnih sredstava, da se iz uredbe o izvozu u Rusiju izbaci obaveza posjedovanja hladnjača i skladišta, kao i da se cena goriva u poljoprivredi oslobodi akcize. Znači, mi smo ovo predložili, ovo su naši zaključci koji idu u sektor poljoprivrede Privredne komore Srbije. Oni su sada ti koji treba da to odrade prema ministarstvu, odnosno vladi. Međutim, nije dovoljno da samo region Subotice i Severnobačkog okruga bude za ovo. Mi očekujemo da u celoj Vojvodini, u celoj Srbiji krenu ovakve inicijative i tada rezultati mogu da budu realni. Poljoprivreda regiona je prethodnu godinu završila u suficitu od oko 100 miliona dolara, a proizvedeno je 8 puta više nego što naš region ima potrebe. Rezultati mogu biti još bolji ako bi se rešile brojne prepreke koje se nalaze pred svim privrednim granama. Najveći problem je svakako nedostatak radne snage, ali i problemi sa stimulansom proizvodnje, carinskom zaštitom, subvencijama, kreditnim linijama, smanjenjem poreza i doprinosa i nedostatka razvojne banke u vlasništvu države. Najveća je dilema bila šta su izvori te razvojne banke, odakle sredstva za te razvojne banke, a da možda ne budu neka budžetska sredstva što mogu opet namjenski da se izdvoje. Međutim, kad bi se sabrali svi fondovi koji se daju ovdje, sve ono što se još dobije kao donacija, sve ono što se dobije u dijelu prodaje još uvijek društvene imovine, ili ova najnovija priča koja je interesantna kad su u pitanju koncesije, to su ozbiljni izvori finansiranja koji bi mogli da se uključe kao i sve druge moderne države ili razvojne ekonomije koje imaju svoju razvojnu banku. Osnivanjem Odbora za usluge, industriju i poljoprivredu završen je ciklus implementacije zakona o privrednim komorama. Odbor za poljoprivredu čine 22 člana, a predsjednik je Ivan Vojnić-Tunić iz kompanije Improkrom. Odbor za industriju broji 23 člana, a predsjednik je Slavko Kos iz kompanije DOO Sipex Mol, dok Odbor za usluge ima 23 člana, a predvodi ih Danijela Vojnić-Purčar iz kompanije Europetrol.